Energija sporta. Svi znamo za pozitivne veze sporta sa zdravljem i pravilnim psihofizičkim razvojem. Ali moderno društvo je stvorilo nove prepreke koje se nalaze na putu između sporta i najmlađih. Nedostupnost sportskih sadržaja je jedna od njih. U Velikoj Britaniji tokom izgradnje 40 multisport sadržaja na otvorenom u siromašnim naseljima sprovedena su 478 intervjua. 67% ukupno ispitanih je izjavilo da sportski sadržaji imaju veoma pozitivan efekat. 75% mlađih od 16 godina izjavilo je da su im besplatni sportski sadržaji pomogli da postanu fizički aktivniji i bave se sportom, jer je istovremeno 85% njih u nemogućnosti da plaća članarine u klubovima. U razvijenoj Velikoj Britaniji ova deca su deo rastuće grupe od preko 8 miliona ljudi ili 14% stanovništva koji jedva drže korak sa srednjom klasom. Zahvaljujući kompaniji NIS, USAID-u, Trak fondaciji i ISC, u novembru 2013. godine izgradili smo prve besplatne sportske sadržaje na otvorenom u gradu Nišu. Radi reprezentativnosti izabrali smo opštinu koja je nacionalni rekorder po rastu stanovništva, 25% između dva popisa i koja je ujedno na listi 10 najugroženijih po visini ličnih primanja. Iako smo sadržaje gradili za sve, najviše smo brinuli kako će ih prihvatiti mladi, a posebno grupa od 16 dečaka i devojčica koji noću lome klupe, razbijaju flaše, pale kontejnere. Hoće li prihvatiti sportsku opremu ili će pokušati da je unište? Danas, sa zadovoljstvom konstatujemo da ova deca koriste našu opremu. S druge strane, moderno informatičko društvo je kreiralo ekonomsko okruženje u kome postoji opšta dostupnost sve jeftinije i pametnije tehnologije i interneta. Imamo i hiperprodukciju informacije, više od zbira informacije iz prethodnih 5000 godina čovečanstva. Zahvaljujući ovim činjenicama, životni stil naše dece se može najkraće opisati kao preplavljen informacijama, uvek online, uvek multitasking. O fizičkom vaspitanju najmlađih u Srbiji brine sistem od 3455 osnovnih škola koje u školskoj 2013. i 2014. pohađa 535.199 dece. Ogromna većina dece susreće se po prvi put sa sportom u školi. U zavisnosti od sklonosti na časovima bira adekvatne sportske discipline i klubove. Većina roditelja je prezauzeta da bi vodila decu na treninge ili nema sredstava da plaća prevoz i članarine. Ovoj deci preostaje fizičko vaspitanje u školama. Veoma je teško obezbediti adekvatne, podjednake uslove u sistemu koji ima 3455 organizacionih jedinica. Njega čine škole sa preko 1000 đaka, ali ima i 825 škola sa 10 ili manje dece. Opšte siromaštvo i ekonomska kriza uticali su na stanje sportskog inventara i sportskih objekata pri školama. Nedostaju lopte različitih vrsta, strunjače, čunjevi, košarkaške table. Sve je više sala u kojima treba srediti parket, popraviti osvetljenje, mokre čvorove, grejanja, igrališta koje treba obeležiti, slačionice okrečiti. Sve ovo je neophodno kako bi deca imala pozitivan prvi susret sa sportom u njegovim najrazličitijim oblicima, od fudbala do gimnastike, i kako bi stekla rekreativne navike u što ranijem dobu. Pridružite nam se. Predlažemo vam projekat koji ne upire prstom tražeći krivce, već pokušava da postojećim odnosima u društvu da novi smisao i tako pomogne našim najmlađima. Potrebna nam je snažna i prepoznatljiva kompanija koja deli iste društvene vrednosti sa građanima. Predlažemo direktno partnerstvo između kompanije i građana. Građani nisu deo problema, oni su deo rešenja. O tome svedoči istraživanja po kojima je preko 80% ljudi spremno da čak momentalno finansijski ili volonterski podrži projekte namenjene deci. Ova jednostavna istina uzidana je u osnove mnogih uspešnih akcija. Ovi ljudi rade u kompaniji i kupci su vaših proizvoda. Hajde da pokrenemo akciju u kojoj ćete podržati opremanje naših škola sa 3 dinara na svaki 1 dinar dobrovoljnog priloga prikupljenog u vašim objektima. Duboko verujemo da zajedno možemo dovesti do promena.